Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu uhapsili su 50-godišnjeg NS iz Beograda zbog postojanja osnova sumnje da izvrši 8 krivičnih dijela krađa. Sumnja se da je on u oktobru prošle godine iz 5 marketa, 2 prodavnice sportske opreme i jedne drogerije ukrao razne prehrambene proizvode, odjeću i kozmetiku. Na ovaj način je, kako se sumnja, vlasnik je oštetio za oko 107.000 dinara. Po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u Valjevu, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden tužiocu.